Ne trebaju nam protokoli i ostala administracija da bismo sarađivali. Prirodno je da sarađujemo i pomažemo jedni drugima. Vi imate posebno mesto kod nas. Kada ste vi nešto zatražili, a da vam i nismo izašli u susret i da li vam šta treba, rekao je generalni direktor Turske radiotelevizije Şenol Gökhan nakon razgovora sa direktorom regionalne televizije Novi Pazar Denisom Mavrićem tokom međunarodnog medijskog treninga za novinare koji je u petak završen u Kemeru. Gökhan je ovim potvrdio da će saradnja dve medijske kuće uskoro biti ozvaničena. Ekipa regionalne televizije Novi Pazar kao jedina medijska kuća iz Srbije imala je zapaženu ulogu na ovom treningu koji je okupio oko 200 novinara iz 38 zemalja sveta. Nakon 12 dana predavanja, druženja, razmene iskustava, uspostavljanja kontakata i razgovora o budućoj saradnji, spuštena je zavesa na prvi međunarodni medijski trening koji je Turska radiotelevizija organizovala u Antaliji, a povodom pola veka postojanja. Na najvišem mogućem nivou, moćno i samouvereno, Turska radiotelevizija pokazala je veličinu onoga što radi i što predstavlja ne samo u Turskoj, već i u celom svetu. Ekipa regionalne televizije, kao jedini predstavnik Srbije, bila je više nego primećena na ovom skupu koji je okupio skoro 200 novinara iz 38 zemalja sveta. Družili smo se i dogovarali saradnju sa kolegama iz Senegala, Tanzanije, Fidžija, Bangladeša, Pakistana, Afganistana. I generalni direktor Turske radiotelevizije Şenol Gökhan sa zadovoljstvom je govorio o saradnji između naše i vodeće turske medijske kuće kao o nečemu što se podrazumeva i što je potpuno logično. Ja, bizim aramızdaki ilişki hiçbir zaman bitmeyecek zaten. Yani böyle bir teknik. Mogu reći da odnosi između nas će uvijek biti nastavljeni bez obzira na tehničke stvari, na potpisivanje protokola. Vi možete osjetiti znači ove naše odnose i nisu potrebni čak ni potpisivanje nekih protokola. Mimo toga uvijek ćemo mi biti kod vas, a vi ćete biti kod nas i nisu potrebne znači ni ovakve ove neke tehnički skupovi da bi se to ostvarilo. Mi znamo kakvi su naši odnosi. Kada ste vi tražili, a da mi nismo uradili? Svečanom gala večerom i dodjelom sertifikata završeno je ovogodišnje druženje novinara sa 4 kontinenta. Turska radiotelevizija obećala je novo druženje sljedeće godine. Taman da se utisci sa ovog slegla.